Današnje predavanje je prva faza upoznavanja zainteresovanih pravnih lica i poljoprivrednih gazdinstava sa detaljima i specifičnostima mere IPAR programa, kao i sa određenim poteškoćama sa kojima se mogu susresti ukoliko apliciraju za sredstva. Druga faza biće namenjena onima koji budu aplicirali za sredstva u cilju upoznavanja sa dodatnim detaljima procesa koji program nosi. Program je zanimljiv i za, da kažemo, poljoprivredna gazdinstva, ali isto tako i za pravna lica, odnosno mala srednja preduzeća, kao i preduzetnike i mikropreduzeća. Tako da će naš fokus pre svega biti na, da kažemo, pravnim licima, ali u isto vreme, s obzirom da su obe mere na raspolaganju i fizičkim i pravnim licima, odnosno za fizička lica je samo prva mera na raspolaganju, mi ćemo se malo više baviti trećom merom, to se zove mera 3, mada je u suštini dve mere su, ali ćemo isto tako pokriti i meru 1 koja se odnosi na investicije na poljoprivrednim gazdinstvima. Prvi konkurs u okviru programa raspisan je krajem prošle godine, a zanimljivo je da još uvijek nije potpisan finansijski sporazum. Trenutno sredstva nisu u potpunosti dostupna iako su obezbeđena, a ukupan budžet koji će uskoro biti stavljen na raspolaganje za projekte iznosi 230 miliona evra, od čega je Europska unija obezbedila 175 miliona evra, a ostatak finansiran iz budžeta Republike Srbije. Jedna od investicija koja je obuhvaćena IPAR programom jeste i razvoj obnovljivih izvora energije. Stoga su u okviru predavanja predstavljeni ostvareni rezultati u ovom sektoru, kao i predstojeće aktivnosti projekta smanjenje barijera za ubrzani razvoj tržišta biomase u Srbiji, koji finansira Globalni fond za životnu sredinu, a koji se realizuje kroz zajedničku saradnju UNDP-a, Ministarstva rudarstva i energetike i Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Program se odnosi na subvencije, odnosno povraćaj sredstava nakon određene investicije u meri broj 1, pa je povraćaj iznosi od 60 pa čak do 80% u zavisnosti od vrste investicije i od korisnika, kao i od lokacije na kojoj se odvija investicija, a u drugoj meri koja se odnosi na preradu i marketing, to je povraćaj iznosi od 50% do 60%. Inače, možemo još da kažemo da, recimo, maksimalni iznos, da se ovaj program koji je namenjen za ozbiljne investicije, da kažem da tu povraćaj sredstava može da iznosi do 1,5 miliona evra u zavisnosti od vrste investicije, tako da govorimo o ozbiljnim finansijskim sredstvima. Program čak ni ne predviđa neke, da kažemo, male investicije, tako da u meri 1, recimo, ni ne možete imati investiciju manju od 10.000 evra da biste uopšte aplicirali na taj program. Zainteresovana fizička i pravna lica, uslove konkursa i sve neophodne informacije mogu pronaći na internet stranici Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva www.minpolj.gov.rs, kao i na internet adresi Uprave za agrarna plaćanja www.uap.gov.rs.